Poštovani gledaoci, očekujemo nastavak prvenstvene utakmice 19. kola Košarkaške lige Srbije između domaće Slobode i Beovuka 72 iz Beograda. Posle prvih 20 minuta Sloboda vodi 51-42. Jedna dinamična utakmica u kojoj su košarkaši Slobode postigli 7, a gosti 5 trojki. Bilo je tu dosta skokova. 25 skokova Slobode, 18 Beovuka. Sloboda je na početku druge četvrtine napela seriju 11-0 za 2,5 minuta i skočila na plus 12, 37-23. To je bila najveća razlika u korist domaće ekipe. Gosti su pokušali da se, u stvari, izvinjavam se, greška. Sloboda je u 16. minutu imala i 13 poena, 45-32. Dakle, to je bila najveća prednost. A Beovuk je tu stalno bio na 8 do 10 razlike. Branković, prvi poen i Brankovića u drugom poluvremenu, ukupno 9. 53-42. Grušanović, tri poena. Mladi Grušanović, ovo mu je 12. poen. 53-45. Izašao je Crnić van linije terena. Lopta je za goste. Naravno, Matijašević. Možda je ovde previše hteo Karalić, ali su gosti uspeli da uzmu loptu. Prekršaj Hristova nad Matijaševićem. Lopta će sa strane. U igri je i igra sa brojem 2, Miculović, koji je ubacio loptu u igru. Karalić, Grušanović. Duel dve devetke. Karalić, pored njega Kadiri. Ponovo za 3 poena pokušaj gostiju. Živanović je ostao na 10 poena, ali nova greška domaćih. Gosti u još jednom naletu. Grušanović i ponovo je nagazio liniju. Jagoš Matijašević u prvom povremenu 5 poena. 53-45. Dakle, puno grešaka na startu. Sloboda je već izgubila dve lopte. Brzopleti napadi. Ali bez nekog većeg problema za domaćina. Sada su previše hteli Hristov i Kadiri. Naravno, lako to rešava Matijašević. 7. poen Matijaševića. I samo 6 poena na kontu domaćina. Neće se Beogradski Vukovi, ekipa čiji je prvi čovek Milan Miša Lakić, tako lako predati. Kadiri. 13. poen Kadirija, 55-47. Upravo će Kadiri podići ruku. Ponovo lopta sa strane. Kadiri drugi put čini prekršaj na ovom meču. Dakle, 55-47. Prošlo je 2,5 minuta u trećoj četvrtini. Ponovo prekršaj Hristova.
i njemu je to druga lična greška. Vrlo brzo su Užičani ušli u probleme sa ličnim greškama. Siguran je Jagoš Matijašević, njegov deveti poen, 55-49. Ovo je bio prekršaj. Priznaje svoju grešku Jagoš Matijašević. Hristov odlazi na klupu, vraća se Paunović. Izmjena i kod gostiju, Grušanović je izašao, ušao je Jevđenić. Kadiri, sa polu distance siguran Kadiri. Raspoložen Kadiri, ukupno po mojoj evidenciji 15 poen. Pogodak Karalića, 12. poen. 57-51. Nižu se poeni kao na traci. Lovet. Kako se to kaže, živa lopta izašla iz obruča. Gostina minus 6. Na poluvremenu bilo 9. Sjajna solo akcija Jagoša Matijaševića koji je postigao već 6 poena u trećoj četvrtini. U prvom poluvremenu svega 5. I nova lopta za goste. Pao je Živanović, domaćin u naletu, Branković, pogodak. Marko Branković, 11. poen, 59-53. Dobra odbrana domaćih, ali gosti imaju još 17 sekundi za napad. Biće ovdje još borbe. Živanović, prekršaj Crnića. Sportski pozdrav. Vraća se Ribočkić u igru. A na klupu odlazi Živanović, za sada 10 poena Živanovića, Riboškić 2. Matijašević, veoma raspoložen, već 8. poen u ovoj četvrtini, 59-55. Lovet, uspeo je Lovet, njegov 13. poen, 61-55. Podrška sa tribina. Neverovatni. Matijašević već 15. poen. Ušli smo u posljednjih pet, u drugu polovinu, u treće četvrtine. Ruku je podigao Miculović, igrao se brojem 2. Izmjena kod domaćih, vraća se Simić u igru, Crnić odlazi na klupu, a kod gostiju vratio se mladi Grušanović na teren. 4 minuta 56 sekundi do kraja treće četvrtine, 61-57. Simić. 7 poena Simića, 63-57. Karalić.
Grušanović za tri poena i nije uspeo. Otvara se Simiću, Paunović nije ga video. Ali evo ga atrakcije. Kadiri za publiku. 17. poen Kadirija. 65-57. Lična greška. David Kadiri. Slobodna bacanja. Za Nemanju Karalića. Do sada 12 poena Karalića. On uz Grušanovića koji ima isti broj poena. I Jagoša Matijaševića koji je na koti 15. Drže Beovuk u igri. Neuspešan Karalić. Drugi put siguran. 65-58. Novi napad za Slobodu, Paunović. Kombinuje sa Brankovićem. Simić, otvara mu se Kadiri. Odlična akcija i dobro. Dobro kretanje Kadirija, njegov 19. poen. Prvo ime Slobode u ovom meču. Nije to dobro uradio Živanović, lična greška, Riboškić. Gosti još nisu u bonusu, 3 minuta 33 sekunde do kraja ove četvrtine. 67-58. Da vidimo, Branković, sjajno otvaranje. I kretanje, nadmudrio je odbranu gostiju i evo ponovo dvocifrene razlike. 69-58. Nogom je igrao Matijašević. Lopta je za Slobodu. 3 minuta i 9 sekundi do kraja ove četvrtine. 69-58. Malo po malo. Greška u koracima. Malo po malo Sloboda ponovo stiže do dvocifrene prednosti, a da podsjetimo, pre nekih 3,5 minuta bilo je samo 4 poena razlike. 57-53 je bilo. Promašaj Matijaševića. Lovet. Solo akcija Loveta. Pokušao je Simić. I nesportska lična greška Simića. Na liniju slobodnih bacanja. Riboškić siguran. Dva minuta, 44 sekunde, 69-60, izašao je Kadiri, do sada 19 poena. Matijašević, za 3 poena, nije uspeo, Čomagić, siguran.
nije uspeo ovaj napad. Domaćih, ali dobra odbrana. Imali su dve prilike tamo Stiković i Živanović, ali nisu uspeli da promene situaciju na košu. Da vidimo prekršaj Stikovića. Dva slobodna bacanja za Sivića. Pogodio je Simić, njegov osmi poen i deveti. 71-60, tačno dva minuta do kraja ove četvrtine. Vratio se Hristov u igru. Vidimo odgovor gostiju. Romaša i Riboškića, ali se izborio tamo Stiković. Stiković, peti poen Stikovića. 71-62. Branković. Hteo je da uposli Čomagića. Međutim, jedan od igrača Beovuka 72 je igrao nogom i lopta je za domaćina Čomagić. Hristov. Čomagić za dva poena nije uspeo. Gosti u novom naletu. Minuti 5 sekundi još se igra u ovoj četvrtini. Lepo je to. Lepo je to izveo kapiten Jevđenić. I ima priliku da još jednom sa linije slobodnih bacanja postigne šesti poen. 71-64. Kapiten gostiju. Nije ta lopta htjela u koš, ostaje stik Jevđenić na pet poena. 71-64. Prekršaj Stikovića. Ima priliku Kadiri da upiše 20. poen. Centar domaćina. I da, 20. poen Kadirija. Kadiri prosek do sada 8,9, dakle ne puni 9 poena. Najbolja partija do sada. Imaće priliku ponovo Kadiri, neko od igrača Beovuka je pre vremena ušao u reket. I 21. poen. Još 48 sekundi do kraja treće četvrtine.
Matijašević. Op, promašaj, promašaj Jevđenića. Ne ide Jevđeniću baš kako treba na ovom meču. Priđu gosti na 4 poena razlike, ali jednostavno onda se Sloboda ponovo razmakne. Fenomenalna solo akcija Paunovića. 75-64, Paunović, peti poen. Istekao je napad. Gostiju, a time i četvrtina. Dakle, posle 30 minuta Sloboda vodi 75-64. Ova četvrtina je 24 poena Slobode, 22 Beovuka. Da vidimo šta kaže statistika. Crnić ostao na 6 poena. Kadiri 21, Simić 9, Hristov 3, Branković 13, Lovet također 13, 3 poena Ćubića, 5 poena Paunovića i 2 Čomagića. Sa druge strane, Jagoš Matijašević 15, Riboškić 4, Jevđenić 5, Krušanović 12, 10 Živanović, 13 poena Karalić i 5 poena Stiković. Dakle, Sloboda pruži konstantno razliku između 4 i 11, 12 poena na svom kontu. Vrlo efikasna igra. Prosečno 25 poena po četvrtini. Dakle, vrlo blizu je Sloboda onom svom proseku od nepunih 90 poena po utakmici. S druge strane, Beovuk prosečno 80. Ali je zanimljivo, u ovom meču to nije slučaj, da je Beovuk ima više skokova prosečno. Skoro 4 skoka po utakmici više od Slobode. Ali zato Sloboda mnogo bolja u ostalim segmentima igre. Karalić. 15. poen Karalića. 75-66. Hristov. Kadiri. Uspeo je sad nekako Branković da tu loptu primiri. I pogrešio je Branković u vođenju lopte. Dešavaju se i ovakve greške u žaru borbe. Ne treba zameriti ovim mladim momcima. Žele da se dokažu. Prekršaj, ne, koraci. Bili su to koraci. Pogrešio je Živanović. Počeo je drugi minut. Dao, kakva je ovo bila sjajna akcija. Paunović, 7. poen. Izvanredna asistencija Trajkovića. 77-66. 11 poena prednosti. Rampa Kadirija. Prekršaj. Mislim da je to Kadiri bio. Ne. Ne, ipak je Trajković. Vratio se Jevđenić na teren, a Grušanović izvodi slobodna bacanja. Do sada Grušanović 12 poena.
10 poena za domaćina u plusu. Da vidimo hoće li Krušanović ponovo vratiti razliku na jednu brojku. Da. Sava Trajković. Pored njega Živanović. Hristov. Pokušao je Hristov. Atraktivno, ali bez rezultata. Još 10 sekundi do kraja ovog napada. Da vidimo. Lepo su to izveli gosti. Karalić, 17. poen. 77-70. Tu je se sa klupe Beovuka, čvršće. Hristov. Što za 3 poena. Trojka Hristova. Ovo mu je druga trojka, 6. poen. Ponovo 10 razlike za domaćina. Vratit će se Simić i love tu igru. Karalić. Neuspješan pokušaj za 3 poena. I lična greška Riboškić. Riboškić dobro zna ovaj teren. Evo najavljene izmene. Na klupu odlaze Trajković i Paunović. 7 minuta i 10 sekundi do kraja. Okrugle cifre na semaforu. 80 Sloboda, 70 Beovuk. Branković. Hristov. Kadiri. Kadiri. 23. poen Kadirija. Nezaustavljiv. Izuzetno motivisan. David Kadiri. Šest minuta, 57 sekundi do kraja utakmice. Kadiri, siguran je sa linije slobodnih bacanja. 24. poen Kadirija. Mini serija, 6-0 domaćina. Živanović. Prekršaj za goste. E sad je Kadiri. Kadiri. Četvrta lična greška. Crnić se vratio na teren. Pa sada 6 poena iz prve četvrtine. Slobodna bacanja za kapitena gostiju Jevđenića. Siguran. 6. poen. Ostao je Jevđenić na 6 poena. 83-71. Simić. Crnić. Pored njega Krušanović. Hristov. Tođe prekršaj Drljana nad Kadirijem. Ne, ipak je Živanović. Živanović, slična greška.
Meni se učinilo da je drljan. Hristov, pokušaj za tri poena. Još 6 minuta do kraja. Plus 12 za slobodu. Karalić. Prekrišaj u napadu. Grušanović. Lovet pokušava drljan da omete Loveta u napadu i evo prekrišaja drljana koji je oborio najboljeg igrača meča za sada Davida Kadirija koji je postigao 24 poena. I bit će slobodna bacanja zato što je ekipa Beovuka ispunila bonus. 5 minuta 46 sekundi do kraja. Lovet. 13 poena. Ne, ipak je Kadiri. Da, da, Kadiri, slobodna bacanja. Za trenutak sam zastao, pošto su navijači slobode sa posebnim pokličom prate slobodna bacanja Kadirija. I Kadiri oba postigao. I izlazi Kadiri, zaslužen aplauz najboljem igraču utakmice. 26 poena. Sloboda vodi 85-71. Nekako se izborio. Ali dobra rampa Karalića na Simiću. Novi poeni Jevđenića. Ukupno 8. 85-73. Crnić. Ušao je mladi Kovačević. Hristov. Crnić je malo zakomplikovao napad domaćih. I Grušanović je loptu dao domaćinu. Simić. Lična greška. Karalić. Slobodna bacanja za Simića. Simić, 9 poena. Dakle, Simić. Priliku da ima također dvocifren koš učinak. Siguran Simić, 10. poen. 86-73. I oba slobodna bacanja iskoristio 87-73. Po mojoj evidenciji, ovo je najveća prednost slobode, 14 razlike. Ako se ne varam, bilo je 13 u drugoj četvrtini. Bilo je u više navrata 13,
Da, da. Bilo je i 14 razlike, 37-23. Da, da, 14 razlike je najveća prednost. Promašaj. Prvi Matijaševića, drugi je bio siguran. 87-74. 16. poen Matijaševića. Koji čini ličnu grešku. Pokazuje sudiji Glišiću da je išao na loptu. Međutim, sloboda bacanja za Nikolu Hristova. Večeras 6 poena. Prosek mu je 9,6. Vidjet ćemo da li će ovaj momak doći do svog proseka. Prvo pogodio, drugo promašio. Ukupno Hristov 7 poena, 88-74. Sada se sve vrti oko te brojke 14. Mislim da je ovo Kovačević slična greška. Lopta sa strane za Riboškića. Opet nisam dobro video. Crnić. Druga lična greška. Ali zato Matijašević 18. poen. 88-76. Koraci Kovačevića. Nije mu zameriti, to je mlad momak. Svega 20 godina, visok 210. Ima dana za Megdana, što se kaže, za njega. Vratio se Branković u igru. Gosti u novom naletu. Minus 12 na njihovom kontu. Pomalo da loptu izgube. Krušanović. Nije uspeo. Simić. Branković. Lovet. Kod lopte aplauz zaslužen sa tribina. Na tribinama blizu 1000 gledalaca, dakle... Ovo je bilo, želeo je Kadiri atraktivno da zakuca, ali se nije dao ni, ni Karalić. Višta greška Karalića, slobodna bacanja za Kadirija. Kadiri 26 poena. Da vidimo, sloboda je na 2 poena od proseka u ovoj sezoni. Za sada ostaje na toj razlici. Da vidimo, hoće li Kadiri postići 27. poen. Da. Evo jednog momka koga sam najavio već u uvodnoj fazi utakmice. Izašao Hristov, ušao Danilo Krstić, momak. Takođe nada užičke košarke. Ima 19 godina, 202 visok. Evo trojke Živanovića, 13. poen, 89-79. Simić. Nije uspeo Simić, gosti u novom naletu.
Karalić. Dva poena Karalića. 89. Sloboda i dalje na 89. 89-81. Ponovo Simić, neuspešan. I da vidimo. Biće slobodna bacanja za goste. Ušli smo u poslednja dva minuta. 89-81. Simić je izašao iz igre. Simić je meč završio sa 11 poena. Petrovićna greška. Da vidimo Karalića. Siguran Karalić. Dvadeseti poen. Ostao Karalić na 20. 89-82. Možda jedan od vrlo bitnih napada po ishod ovog meča. Užičani su malo stali. Da vidimo, bit će dva slobodna bacanja. Ruku je podigao Aleksandar Miljenović, momak koji nosi broj 22. A na liniji slobodnih bacanja ponovo David Kadiri. Ne, ipak je problem. Kadir ima problem sa levom nogom. Drži se za nogu. Nadajmo se da nije neka teža povreda. Ali nema tu dileme. 27 poena, najbolji pojedinac meča. Slobodna bacanja za Loveta. Markus Lovet, 13 poena za sada. Promašaj Loveta. Otkad sam pomenuo onu magičnu cifru 89,8, nikako košarkaš Slobode da postignu i evo ga. Lovet. 14. poen Loveta. Sloboda vodi 90-82. Minut 45 sekundi je do kraja. Time out su zatražili gosti. Ovaj napad njihov je vrlo važan, jer ako ga realizuju, mogu da priđu na 6 ili možda čak i 5 poena razlike i da ovaj meč učine još neizvesnijim. Naravno, klupa Slobode na čelu sa Vladimirom Lučićem i iskusnim Slobodanom Jankovićem priprema odbranu za ovaj napad gostiju. Obe ekipe u bonusu. Sada ćemo malo češće gledati na semafor i na vreme koje je preostalo do poslednjeg zvižduka sudijske trojke. Miljenović ubacuje loptu do Karalića. Za tri poena. Krstić je načinio prekršaj i tri slobodna bacanja za Drušanovića. Drušanović, 14 poena do sada.
Romaša i Grošanovića. Još dva slobodna bacanja. Uspeo je Grušanović da pogodi. Ukupno 15. poen. I 16. poen Grušanovića. 90-84. Grušanović takođe svoj prosek od 13,3 poena je prebacio, što se ono kaže. Hristov. Još 4 sekunde do kraja napada. Ide Hristov. Prekršaj Karalića. Hristov na liniju slobodnih bacanja. Minut i 17 sekundi do kraja. Siguran Hristov. Osmi poen. I deveti. 92-84. Matijašević za tri poena. Bez uspeha. Još minut i 8 sekundi. Ne žure domaći košarkaši. Ušli smo u poslednji minut. Greška Brankovića. Pokušali su atraktivno Matijašević i Karalić, ali su pogrešili i 40 sekundi do kraja. Rešene su sve dileme. Sloboda dolazi do 11. pobede. Beovuk do 16. poraza. Hristov, prekršaj Karalića. 27 sekundi do kraja. Slobodna bacanja za Hristova. Eto prilike da Hristov takođe dođe do dvocifrenog koš učinka. ...83-84. Kosti u napadu. Miljenović. I promašio je Miljenović. To je to. To je to. 93-84. Zaslužena pobeda Slobode. Nema dileme. Ova četvrtina, 18 poena Slobode, 20 gostiju. Da vidimo na kraju statistiku. Kod Slobode, Jovan Crnić, 6 poena. David Kadiri, 27. Najbolji pojedinac meča. Stefan Simić, 11. Hristov Nikola, 10. Marko Branković, 13 poena. Lovet, 14. 3 poena Lisa Ćubić. 7 poena Bratislav Paunović. I 2 poena Čomagić. Na druge strane, Jagoš Matijašević, 18 poena, 4 poena Riboškić, 8 poena Jevđenić, 16 poena
Grošanović, 13 poena Živanović, 20 poena Karalić i 5 poena Stiković. Dakle, zaslužena pobeda Slobode, košarkaši Slobode slave zajedno sa svojim najvećim navijačima 11. pobedu u sezoni i još jedan krupan korak ka Superligi. Dakle, još jednom Sloboda, Beovuk 72, 93, 84.